Najmlađi novotravničani, članovi ovog džemata i medlisa, u ovim trenucima uručuju ključ Rejsulu Lemi Huseinu Efendiji Kavadoviću, koji će svečano otvoriti Islamski centar i Čaršijsku džamiju u Novom Travniku. Rejsulu Lemu, džamiju će otvoriti bivši muftija Travnički, Nusret Efendija Bibegović i aktualni muftija Travnički Ahmed Efendija Adinović. Nek novina ruđu, Allah, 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 svjetlosti, to je Agovit po džami. Ova džamija je puna svjetlosti. To je posebno. Sajmo, ne znam, vidite. Allah vas doživio. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir wa ma arsalnaka illa rahmatan lil 'alamin.
والحمد لله رب العالمين الفاتحة Thank you.